Tokom vikenda očekuje nas promenjivo vreme. U subotu umereno do potpuno oblačeno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura od 7 do 13, maksimalna dnevna od 14 do 22 stepena. Nedelja će biti oblačena uz umeren do blag vetar. Maksimalna temperatura u nedelju 20 stepeni. U subotu umereno do potpuno oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavino. Sredinom dana i posle podne ponegde se očekuju i grmljavinske nepogode. Na istoku i jugoistoku zemlje pre podne bit će suvo i uglavnom pretežno sunčano. Duvaći slab do umeren vetar. Minimalna temperatura od 7 do 13 stepeni, maksimalna dnevna od 14 do 22 stepena Celzijusa. U nedelju pre podne pretežno sunčano. U zapadnim, centralnim i južnim predelima, sredinom dana i posle podne na oblačenje, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna temperatura do 20 stepeni. U Novom pazaru u subotu očekuje se kiša. Duvaći slab do umeren vetar. Maksimalna dnevna temperatura do 13 stepeni Celzijusovi. Nedelja će biti obla oblačna uz umeren do blag vetar. Maksimalna dnevna temperatura od 12 do 5 stepeni Celzijusovih.